će provesti najveći deo svog života. Rano detinjstvo, prekinuto drugim svetskim ratom, obeležilo su velika razaranja. On je bio čovek sa svim svojim vrlinama i manama, ali čovek koga su stotine hiljada pa i milioni ljudi u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji neizmerno obožavali i ophodili se prema njemu kao svetskoj zvezdi filma, jer on to i jeste bio. Bio je sve. Radnike, majstore, molere, pekare, švercere, rome, kamiončije. Zahvaljujući njemu stekli smo mnoge prijatelje širom sveta. Najviše u Narodnoj Republici Kini, našem iskrenom prijatelju, jer je bata tamo idol među više od milijardu.